Većina zastupnika u Skupštini kantona Sarajevo smatra kako su novi zahtjevi plenuma građana Sarajeva nerealni, prije svega zbog predloženog proračuna koji planira za 140 milijuna maraka zadužiti kanton. Plenum građana Sarajeva traži da u roku od 60 dana bude izrađena socijalna karta građana Sarajeva, subvencionirani mjesečni troškovi socijalno ugroženih, određena novčana pomoć nezaposlenim, isti status za sve porodilje, odnosno da 50% od prosječne plaće u kantonu Sarajevo bude izdvajano i za nezaposlene porodilje, posebne uvjete za samohrane roditelje, strožija kažnjavanja poslodavaca koji ne prijavljuju radnike i redovno ne plaćaju doprinose. Iz SDA kažu da su oni inicirali većinu tih zahtjeva i dobrim dijelom oni su u fazi realizacije kroz izmjenu i dopunu zakona. Naročito se to odnosi na porodiljsku naknadu i drugi vid socijalnih naknada. Međutim, subvencioniranje ili primanje jedne prosječne plaće nezaposlenih koji se nalaze na birou nemoguće je realizirati. Taj zahtjev da se svi nezaposleni na evidenciji Zavoda za zapošljavanje subvencioniraju sa 1/3 prosječne plate, to je više sredstava nego celokupan budžet. Iako budžet kantona Sarajevo za ovu godinu ne premašuje 140 miliona konvertibilnih maraka, iz naše stranke ističu da su neki zahtjevi građana Sarajeva racionalni. Kao što je recimo moratori o daljem komercijalnom zaduživanju kantona, a neki su u ovom budžetu neizvodljivi, a neki su generalno nerealni. Generalno su nerealni, tvrdi Kojović, najprije jer se navedeni zahtjevi plenuma građana Sarajeva odnose na neuređeni socijalni sektor. Bez suštinske reforme tog sektora generalno socijalnog, ja mislim da je jako loša ideja pumpati dalje novac u taj sistem. Kenan Ademović, šef kluba poslanika SBB-a u Skupštini kantona Sarajevo, kaže da će podržati ove zahtjeve iako su svjesni da je realizacija velikog broja njih upitna. Da li je nerealno sada da kanton Sarajevo 70.000 nezaposlenih daju neku socijalnu pomoć? Naravno da je nerealno, jer budžet kantona Sarajevo to ne može dozvoliti. I to je nemoguće. Planirani budžet kantona Sarajevo za ovu godinu iznosi oko 140 miliona konvertibilnih maraka. Prema nekim procjenama nezaposlenih građana kantona Sarajevo je oko 70.000. Da bi se obezbijedio neki vid njihovog financiranja, budžet bi trebao biti veći za oko 50 miliona konvertibilnih maraka. Ademović kaže da je to nemoguće u vremenskom roku od 60 dana, koliko su građani dali rok za usvajanje ostalih zahtjeva. Naravno da to ne može proći, da mi nešto hoćemo da uradimo, da morali promijeniti pravnu zakonsku proceduru. Promjena toliko zakona preko noći nije realno za očekivati. Nije ni pravedno da se plaće zaposlenika gotovo izjednače sa isplatama socijalnim kategorijama, kažu iz DF-a. Plenu bi nužno morali jasno determinirati ne samo zahtjeve, već i prioritete na kojima bi onda istrajavali i bili sigurni da će ih moći sukcesivno do kraja sprovesti u djelo. U DF-u ipak podsjećaju da ukoliko se bude zahtijevalo više od onog što je realno moguće provesti, može se desiti situacija u kojoj se neće provesti ni ono što je odavno nužno.